Kur flasim për profesione, shpesh hasim pyetje. Čime se bavite? Da li radite od kuće ili idete u kancelariju? Koje je vaše radno vreme? Këtyre pyetjeve mund t'i përgjigjemi si më poshtë. Ja sam ekonomista. Radim u banci, na šalteru. Moje radno vreme je 8 sati. Ja sam informatičar. Moja kancelarija je u kafiću. Moje radno vreme je fleksibilno.